Dobro veče. U poslednjem ovonedeljnom izdanju Gradskih vijesti za vas izdvajamo. U poslednje 24 časa na području Bijeljine dogodile su se tri saobraćajne nesreće. Drugu godinu za redom gimnazijalci obilježavaju tradicionalni ruski praznik Maslenicu. U okviru projekta Ja građanin, bijeljinski gimnazijalci odlučili su se za rešavanje problema pasa lutalica u našem gradu. U okviru 19. kola BH Telekom Premier Lige, Radnik će na gradskom stadionu u Bijeljini dočekati banjalučki borac. Restoran Žitopromet u Slobomiru. Pod najpovoljnijim uslovima povjerite nam organizaciju vaših slavlja i poslovnih prijema. Svadbe, rođendanske zabave, porodična i poslovna okupljanja. Bogat meni, kvalitetna usluga, obezbijeđen parking, a sve to po najpovoljnijim cijenama. Telefon za rezervaciju 055 231 103. Restoran Žitopromet Slobomir. Uprkos nikada strožim kontrolama saobraćajne policije, crni bilans na putevima Bijeljine se nastavlja. Sinoć je u saobraćajnoj nesreći u Dvorovima poginula 70-godišnja žena čiji su inicijali DT. Udes se dogodio juče u 17:35 na magistralnom putu Bijeljina-Rača kada je ženu pješaka udario automobil Golf 7 kojim je upravljalo lice sa inicijalima LJ iz Banja Luke. Žena je smrtno stradala na licu mjesta. Par sati nakon toga dva muškarca lakše su povrijeđena u saobraćajnoj nezgodi na magistralnom putu Bijeljina u Kljevik u mjestu Hase. Lica sa inicijalima Mđ iz Trnove i MS iz Tuzle povrijeđeni su jutros kada se oko 6:50 sudarili automobili Opel Astra i Škoda Octavia. Konstatovane su lakše tjelesne povrede. S obzirom da je noć započela sa lošim vijestima, dan se tako i nastavio. Danas se oko 12:30 dogodila nova saobraćajna nezgoda u Pantelinskoj ulici kada je automobil udario ženu biciklistu. Povrijeđena je prevezena na urgentni blok Bijeljinske bolnice. U srednjoj školi gimnazija Filip Višnjić u Bijeljini učenici su drugu godinu za redom obilježili tradicionalni ruski praznik Maslenicu. Bogat program su osmislili zajedno sa profesorima. Učenice su bile obučene u tradicionalnu rusku nošnju, a štandovi okićeni brojnim ručnim radovima, čajnicima i popularnim babuškama. Maslenica je praznik koji se slavi 7 dana uoči Velikog Vaskršnjeg posta, ispunjen mnogim običajima i opštenarodnim veseljem, a budući da je poznata i kao dan kada se peku palačinke, đaci su ispratili i taj običaj. Povodom obilježavanja ovog dana gimnaziju je posjetila i Ana Ivljev, treći sekretar ruskog ambasadora u Bosni i Hercegovini. Već drugu godinu za redom organizujemo proslavu Ruske Maslenice. Ja sad volim da govorim da je to tradicionalno obilježavanje ovog praznika kod nas u školi. Isti je tim koji sve to nosi, da tako kažem, na svojim leđima. A kažem nosi jer je učenika svega 30 i ja 31, a ostalih je 900. Treba pripremiti i program i video prezentacije i palačinke i animirati sve te ljude, tako da sam ja zapravo ponosna što mi to ovdje radimo. A Maslenica kao praznik je najradosniji, najveseliji kod Rusa. Za taj praznik su obavezne palačinke i dobro raspoloženje. Sa velikom zadovoljstvom došli na ovaj praznik koji je jako bitan na Rusiji, jer zamislite, čitava sedmica obilježava se Maslenica, jede se palačinke, idu kod prijatelja, kod rođaka u goste, a na kraju čitavog ovog veselja se spali lutka iz slame. To je simbolično predstavljena zima koju želimo da što brže istjeramo i da sačekamo proljeće. Želja nam je da na neki način još jednom upoznamo učenike i profesore, a i javnost na neki način značaj tog praznika u Rusiji, a samim tim i značaj ruske kulture koja postoji ne samo kod nas, nego i u cijelom svijetu. Gimnazijalci su nastavili sa svojim aktivnostima. U okviru projekta Ja građanin danas je održano predavanje na temu Problem pasa lutalica u našem gradu. Maturanti Bijeljinske gimnazije u odjeljenju 4.9 na časovima predmeta Demokratija i ljudska prava izabrali su da pokušaju riješiti gorući problem u Bijeljini. Obraćali su se relevantnim institucijama i organizacijama u našem gradu koji su im davali smjernice za dalji tok razrade projekta.
Naime, kako ističu, glavni uzrok problema je nedostatak odgovarajućeg smještaja za pse lutalice, odnosno azila. U sklopu projekta predavanje je održao bijeljinski veterinar Sandro Mađarac, koji je učenicima ukazao na jednu od najstrašnijih zaraznih bolesti, bjesnilo koje se sa životinja prenosi na ljude. Ova bolest je neizlječiva i završava se smrću. Izabrali smo ovu temu jer smo htjeli da budemo prije svega uzor našim sugrađanima, ali i drugim opštinama koje se također suočavaju sa ovim problemom. Počeli smo prije svega sa istraživanjem azila, da li on postoji u Bijeljini, jer smo našli prije toga informacije da je azil postojao, međutim ukinut je, sada je situacija da azila nema, vrlo su slaba ta sredstva koja doprinose tome da tim psima bude bolje i zbog toga je sve više pasa na ulici, ali mi smo prvenstveno htjeli da stvorimo jedan drugačiji pogled na ovaj problem. Stvar je u tome da nisu samo psi oni koji ugrožavaju ljude, da su često i psi ugroženi od strane ljudi. Želimo jednostavno da pokrenemo svijest ljudi više o ovom problemu i da jednostavno dobijemo neku pomoć i od opštine i od naših sugrađana. Dugi niz godina se borimo s tim problemom, ali nikako da nađemo neko konkretno rješenje i da iskorijenimo ili da bar smanjimo broj pasa lutalica koji svakako čine jednu prijetnju građanima, pogotovo mlađim generacijama ovdje u gradu. I volio bih kad bi djeci koje su me zvala danas bar malo prenio na ozbiljnost bjesna kojeg nema kod nas, što je jako dobro, bilo je nekada davno, ali sad ga nema i kad bi oni shvatili ozbiljnost te bolesti. Radnik će u nedjelju na gradskom stadionu u Bijeljini u okviru 19. kola BH Telekom Premier Lige dočekati Banjalučki Borac sa početkom od 14:30. Povodom starta proljećne sezone i predstojeće utakmice, danas je u prostorijama kluba održana preskonferencija. Fudbaleri Radnika odigrali su 7 prijateljskih mečeva u kojima su ostvarili 3 pobjede, 3 neriješena i jednom su poraženi od Sloge iz Gornjeg Crnjilova. Kormilar Biljinaca smatra da su pripreme u Crnoj Gori bile pun pogodak i da će se njihov efekat vidjeti na zvaničnim utakmicama. Trener Mladen Žižović ističe da je zadovoljan formom svojih igrača. Pored takmičarskog značaja predstojećeg derbija, Radnik je pokazao i svoju humanitarnu stranu. Dolazi nam ekipa borca koja je, ajmo reći, po svim parametrima skoro pa jednaka sa nama i nalazi se na toj diobi jednog mjesta. Što se tiče nas, pokušat ćemo da u jednoj dobroj utakmici dođemo do bodova i da ih preskočimo na tabeli i da se približimo toj 6. poziciji koja vodi u play-off, koju drži ekipa Mladosti, Doboj i Kaknja. Proteklom periodu smo odradili 35 treninga, odigrali 7 prijateljskih utakmica u kojima smo ostvarili 3 pobjede, 3 neriješena, jedan poraz sa ekipom Sloge iz Gornje Crnjava i smatram da smo dovoljno kadri da uknjižimo 3 boda i još jednom ponavljam, koja će nas u jednoj dobroj atmosferi pokušati dovesti do tog 6. mjesta koje imamo za cilj. Od samog početka priprema smo trenirali vredno i posvećeno i čvrsto vjerujem da uz maksimalnu dozu motivacije možemo da ostvarimo cilj, a to je pobjeda u ovom meču. I tom pobedom bismo dobili dodatno samopouzdanje pred meču Sarajeva. Pored takmičarskog značaja te utakmice, fudbalski klub Radnik je odlučio da sav prihod od utakmice namijeni za pomoć teško oboljelom Isaiju Panteću, dječaku iz Beograda, koji se bori za život. Mnoge sportske organizacije i sportski radnici su uključili se u akciju pomoći, tako i naš klub želi da sav prihod sa pomenute utakmice ide u humanitarne svrhe. I za kraj jedno obavještenje iz oblasti sporta. Promotivna autokros trka zakazana za naredni vikend, to jeste za 17. i 18. februar 2018. godine, iz objektivnih razloga pomjerena je za naredni vikend, odnosno 24. i 25. februar. Sve dodatne informacije mogu se dobiti putem telefona 065 144 464 ili na broj Feromont kluba u kancelariji 055-231-116 u vremenu od 9 do 16 časova. Pred kraj grada, servisne informacije za Elektro Bijeljine.
vrijeme. Sutra ujutro umjereno i pretežno oblačno i manje hladno sa slabijim mrazem. Tokom dana suvo, sunčane intervale i blagi porast dnevne temperature. Popodne je postepeno na oblačenje uz slabe padavine. Uglavnom će padati kiša, a u višim planinama i susnješica ili snijeg. Jutarnja temperatura vazduha od minus 4 do 0, a najviša dnevno od 5 do 10 stepeni po Celzijusu. U nedelju ujutro pretežno oblačno uz slabu kišu u nižim predjelima i u Hercegovini, a u brdsko-planinskim predjelima susnježica i snijeg. Najviša dnevna temperatura vazduha od 1 do 5 stepeni po Celzijusu. Još jednom pogledajte najvažnije vijesti. U posljednje 24 časa na području Bijeljine dogodile su se tri saobraćajne nesreće. Drugu godinu za redom gimnazijalci obilježavaju tradicionalni ruski praznik Maslenicu. U okviru projekta Ja građanin, bijeljinski gimnazijalci odlučili su se za rješavanje problema pasa lutalica u našem gradu. U okviru 19. kola BH Telekom Premier Lige, Radnik će na gradskom stadionu u Bijeljini dočekati Banjalučki Borac. Za zdravu ishranu i bolje napredovanje vaših životinja brine se Žitoprometova fabrika stočne hrane. Automatizovana i laboratorijski kontrolisana proizvodnja garancija su za kvalitetne, potpune i dopunske krmne smjese i premikse sa mineralima i vitaminima za vaše prasiće, piliće, ćurke, svinje, telad, junad. Da se vaše životinje hrane i rastu zdravo. Žitopromet, fabrika stočne hrane. Gradske vijesti za ovaj termin su završene. Vidimo se ponovo u 19:30.